Dodala priznanja kapetan Miša Anastasijević i afirmacije i vredovanje preduzetničkog stvaralaštva u okviru projekta Put ka vrhu, medija eventa i Fakulteta tehničkih nauka iz Novog Sada u stručnu pomoć Regionalne privredne komore Novi Sad, Privredne komore Vojvodine i Srbije. Naš moto je bio ne čini kriza čovjeka slabim, nego pokazuje njegovu snagu. I svi oni koji su ovde slabodobitnici, vole da se takmiče i sa prethodnim slabodobitnicima i sa onima koji će sljedeće godine biti kandidati. Pa znate šta, nije teško odrediti, jer zaista postoje ljudi koji vjeruju ono što rade, njihovi rezultati govore da su na pravom putu, putu ka vrhu, na kome ima i trnja, ali ima i ruža. Priznanje kapeta Miša Anastasijević jedno je od najuglednijih privrednih i društvenih priznanja u Srbiji. Ja sam počastovan ovim priznanjem i nadam se da će me ono i dalje postaći na bolji rad, a da me neće zaneti u neke druge vode u tome da se zanesem u slavi. Znači, a raditi u urgentnom centru je čast. Jeste teško, ima nas malo, nedovoljno kadra i svi radimo 100%, da ne kažem 150%, ali je zadovoljstvo raditi, zadovoljstvo je spasiti svaki ljudski život, jer u urgentnom centru se u stvari vidi koliko život znači i svaka pomoć bilo kom čoveku koji dođe u urgentni centar, znači, podiže naš duh na viši nivo. Ja doživljam ovo priznanje kao zaista priznanje cijelom kolektivu Novosadske toplane, koje je obezbedilo da tokom cijele zime i onim najhladnim danima kada je bilo minus 20 stepeni, domovi naših korisnika budu topli. Ovo priznanje naravno je veliki podstrek za ubuduće i smatram da onako kako smo radili do sada. Na ličnost i delo kapetana Miša Anastasijevića podsjetio je pesnik Pero Zubacko, autor monografije Put ka vrhu, o dobitnicima ovog velikog priznanja.